I ćao svima ljudi, da vam gledate moj novi video gdje ćemo nastaviti Srpski fudbal, pa da krenemo. Igramo protiv Arsenala. Dobro. Moramo da pobedimo. I ide Srpski. Baš mi se da pojavilo. Ajde, možemo li to? Super speed. Sad ima super speed. Wow. Sad sam ko lubenica. Šta je bilo, brati, možda priđeš, a? Daj, idemo, jedan minut igramo. Moramo da pobedimo. Da prođemo dalje. Dobro. Daj se. Sad je budi meč. Niko ne može da pobedi. Ne, dao sam auto, sam dobre. Sad ti možeš ti tu. Snima 4 minuta. 3-2 za mene je. Saki. Matine. Ajde to. Ajde to. Srpski vodi. Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Nadam se da se svidelo, lajkujte, subscribe-te, share video i ćao!